Učenici osnovne škole 8. septembar i svih isturenih odeljenja ove škole u selima minulih dana prikupljali su namirnice namenjene Crvenom krstu koje ova humanitarna organizacija prosleđuje korisnicima kojima su potrebne. Reč je o tradicionalnoj akciji koja deci daje mogućnost da uče o zdravim navikama u ishrani, ali i humanosti. Mesec oktobar je mesec zdrave hrane i mi u našoj školi sa učenicima tradicionalno već 13 godina sakupljamo zdravu hranu za korisnike narodne kuhinje. Veoma je važno da decu od malih nogu vaspitavamo u duhu humanosti i da ih učimo da njihovo malo nekome možda život znači. Mi imamo odličnu saradnju sa školom 8. septembar. Ovo je tradicionalna akcija koju 8. septembar redovno realizuje. Svjetskog dana borbe protiv gladi, djeca su prikupila voće i povrće. Akcija je odlično odrađena. Prikupljene namirnice biće prosleđene narodnoj kuhinji u Pirotu, koja i ove godine ima veliki broj korisnika.